Želeo bih da se zahvalim svim članovima i simpatizerima Srpskog pokreta obnove što su nam 6. maja ukazali poverenje i pružili podršku uz koju smo uspeli da ostvarimo najbolji mogući rezultat do sada. Srpski pokret obnove vas poziva da 20. maja svi zajedno podržimo naše prijatelje iz Lige socijaldemokrata Vojvodine, Aleksandra Martona i Vladimira Vasiljeva, kandidate za poslanike u Skupštini autonome pokrajine Vojvodine po većinskom izbornom sistemu. To su ljudi za koje smatramo da će na najbolji mogući način predstavljati naš grad i zastupati interese naših građana. Svakako, to je činjenica pune podrške koju naši kandidati, gospodin Vasiljev, konkretno i ja, imamo od brojnih građana u Zrenjaninu i to nam je i najbitnije. Želimo da stvorimo taj front protiv onih ljudi koji su 90-ih godina jasno ukazivali na to da Srbija ne treba da bude u Evropi, da treba da krene nekim očito drugim putem. Tu Srbiju predstavlja Tomislav Nikolić, mi smo na ovoj drugoj strani, na evropskoj demokratskoj Srbiji. Baš zato, sem glasanja za Vladimira Vasiljeva i mene, svakako treba podržati i predsjedničkog kandidata Evropske demokratske Srbije Borisa Tadića i pozivam sve građanke i građane Zrenjanina da u što većem broju 20. maja izađu na izbore. Izvesnom broju građana nije bilo jasno otkud Liga socijaldemokrata Vojvodine u koaliciji sa SPO-om na lokalnom nivou. Međutim, tu je odgovor veoma jasan. I SPO i Liga socijaldemokrata Vojvodine nastali su pre više od dve decenije kao političke opcije koje su se pobunile protiv rata i protiv mržnje koju je sejala Socijalistička partija Srbije, tadašnjeg vođe Socijalističke partije Slobodana Miloševića i Vojislava Šešelja i Tomislava Nikolića, koji su za svojih 10 godina, koliko su proveli na vlasti, izazvali 4 rata, čije su posljedice 200.000 mrtvih i 4 miliona raseljenih lica. I sada delovi tog režima koje je nastavio da predvodi Tomislav Nikolić, izdavši Radikalnu stranku i svog tvorca Vojislava Šešelja, pokušavaju u jagnjećoj koži da jednom političkom retorikom prevare prosto građane Vojvodine i Srbije, da će povesti ovu zemlju ka Evropskoj uniji i ka svim onim vrednostima zbog kojih su ove dve političke partije, Liga socijaldemokrata Vojvodine i SPO, i nastale.